Publika u Staroj Pazovi je prisustvovala izuzetno zanimljivoj i dramatičnoj utakmici. Jedinstvo je povelo sa 1-0 u setovima 25-22, iako je UP dobrim delom ovog seta solidno kontrolisao igru. U naredna dva seta gošći preuzimaju kontrolu i rezultatom 18-25 izjednačuju na 1-1, a odmah potom igraju jedan od boljih setova prepustivši Jedinstvu svega 14 poena, 14-25. Imam utisak da kad smo počeli da igramo i da se prosto fokusiramo na odbojku, a ne na te neke spoljne stvari, ko je protivnik sa druge strane, da je onda smo pokazali jedno potpuno drugo lice. Pobedili smo mi taj prvi set u završnici, mada je UP kontrolisao taj prvi set. Naredna dva seta UP nas je uveo u njihov ritam igre, strpljivo, koncentrisano oni, bez grešaka, a mi nismo mogli da radimo tu takozvanu obaveznu igru, smo jako loše radili, jako smo loše servirali i eto, desio se comeback u tom četvrtom i petom setu. U četvrtom setu pre svega dobrim servisom i sa izuzetno raspoloženim Isidorom Kockarević Jedinstvo izjednačilo na 2-2, 25-16, dok je u petom setu viđena prava drama. U dva navrata Jedinstvo je sticalo prednost od par poena koju je UP stizao da bi do kraja uspjele da izjednače na 13-13. Tada Isidora Kockarević napravila i dva ključna poena, prvi u napadu, a zatim i as poen za bitnu pobedu Jedinstva. Ova igračica je upisala jednu od najboljih utakmica u karijeri sa ostvarenim 21 poenom, od toga 6 aseva. Stvarno smo se i borili i igrali smo srcem. I prijem odbranu smo stvarno radili savršeno. Moram reći da nam je i servis išao. Utakmica je imala višestruki značaj za obe ekipe. Pored rezultatskog, imala i psihološki moment. Za manje od mjesec dana, odnosno 1. marta, ove dve ekipe igraće u finalu Kupa Srbije.